Ovo je sad prvo u ovoj sezoni u 2021. godini, prvo takmičenje. Krenuli smo od prvenstva Srema, gdje smo nastupili karatisti iz karate kluba Srem, nastupili su sa 16 takmičara, osvojili smo 16 zlatnih medalja, 8 srebrnih i jedna bronzana, što je ujedno i najbolji rezultat svih klubova na tom takmičenju. I deca su ostvarila plasman na prvenstvo Vojvodine koje se održava u Novom Bečeju 7. marta i imamo 14. marta nam je školsko prvenstvo, što je veoma bitno, jer takmičenje koje smo prošle godine bili zaustavljeni, nismo ni nastupili na tom takmičenju prošle godine zbog korona i vanredne situacije, tako da svi se raduju sad u klubu tom takmičenju i spremamo se.